Fondacija Pazova za najugroženije počinje sa izgradnjom kuća u područjima ugroženim poplavama. Aleksandar Vulin posetio decu bez roditeljskog staranja u centru Navak u Pećincima. Meštani Deča traže spas od neprijatnih mirisa. Smanjuje se broj nezaposlenih u Staroj Pazovi. U Krčedinu počinje međunarodna likovna kolonija. Prvi atletski miting za juniore i pionire u Sremskoj Mitrovici. U petak sunčano i toplo popodne, opet nepogode. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo. Nakon dva meseca od osnivanja i održane tri donatorske konferencije, Fondacija Pazova za najugroženije počinje sa izgradnjom kuća u područjima ugroženim poplavama. Na sastanku upravnog odbora odlučeno je da se počne sa izgradnjom 10 kuća u zaseocima nadomak Bajine Bašte, gde su domaćinstva kompletno stradala od klizišta. Ova sela su izabrana zahvaljujući inicijativi same opštine Bajina Bašta, koja je prva dostavila konkretne planove i zahteve. Ona će biti useljiva nakon dva meseca. Fondacija će na ovom prostoru uskoro početi sa gradnjom dodatnih 14 kuća, ukoliko geolozi procene da je gradnja na tom prostoru moguća. Također, iz te fondacije saznajemo da će proizvođači i trgovci nameštajem opremiti 17 domaćinstava stradalih u poplavama u selu Jamena. Prikupljanje pomoći za ugrožena područja se nastavlja. Iz fondacije stiže poziv da se akciji pridruže ne samo privrednici, već i pojedinci, organizacije i udruženja. Iako je od poplava prošlo dva meseca i prvih prijava štete, onima koji to nisu učinili ponuđena je još jedna šansa. Sremsko-Mitrovačka uprava za urbanizam, komunalne inspekcijske poslove kao i gradska uprava za poljoprivredu objavljuju poziv za prijavu štete na građevinskim objektima i poljoprivrednom zemljištu na teritoriji te opštine, a rok za dostavu je 30. jul. Na posljednjoj sednici Skupštine opštine Irig razmatrano je nekoliko odluka o prenosu na korišćenje nepokretnosti u javnoj svojini. Razmatrana je, a potom i usvojena, odluka o prenosu na korišćenje nepokretnosti u javnoj svojini opštine Irig Domu zdravlja u tom mestu. I po ovoj odluci prenete su na korišćenje stambeno-poslovne zgrade, stan u Krušedol selu, kao i stambeno-poslovna zgrada, zdravstvena stanica u istom mestu. Ove nepokretnosti daju se Domu zdravlja Irig bez naknade. Najveći prihod u prošloj godini poreznicima je prijavio Beograđanin koji je zaradio 2,5 miliona evra, odnosno 210 hiljada evra mesečno. Poreska uprava je potvrdila ovaj podatak, a kojim poslom se taj obveznik bavi nije saopšteno. Da je u pitanju istinski rekorder, govori i činjenica da je drugoplasirani zaradio 147 miliona i 655 hiljada dinara, praktično pola sume u poređenju sa prvoplasiranim. A prošle godine rekorder je također bio iz Beograda, ali sa značajno manjim prihodom od ovogodišnjeg prvoplasiranog. Tačnije, za 2012. godinu prijavljen je najveći prihod u iznosu od 180 miliona dinara, a kada se podeli na 12 meseci, to je zarad od 140 hiljada evra mesečno. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Staroj Pazovi, po posljednjim podacima nalazi se 3.697 ljudi i u odnosu na prethodne dve godine. Broj nezaposlenih se smanjuje zbog restriktivnih mera oko prijavljivanja na evidenciju, ali i povoljnog poslovnog okruženja u ovoj lokalnoj samoupravi. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Staroj Pazovi od ukupnog broja nezaposlenih više od polovine je 2065 žena. Na posao najduže čekaju oni od 30. do 50. godine. Trećina ima završen prvi stepen stručne spreme. Sa visokim obrazovanjem je oko 500 lica, u čemu prednjače žene.
Na evidenciji je najviše sa srednjom mašinskom spremom, njih 140, završenom gimnazijom 103, ekonomskom strukom 150, trgovaca je oko 200, krojača 122, diplomiranih pravnika 37, ekonomista 32, lekara 6, stomatologa 4, mašinskih inženjera 3, elektroinženjera 2, informatičara, farmaceuta i programera na spisku nezaposlenih nema. U petak 25. jula počinje isplata penzija preko tekućih računa korisnika. Penzioneri dobijaju drugi deo junskog čeka, a poštari će na kućne adrese dostavljati primanja od subote i isplata će biti završena do iduće srede. Za 100 dece bez roditeljskog staranja iz Beograda, Niša, Kragujevca, Ćuprije i Miloševa organizovana je edukacija o bezbednosti u saobraćaju u Nacionalnoj vozačkoj akademiji u opštini Pećinci. Dolazak dece iz hraniteljskih porodica u Navak organizovalo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalne i boračka pitanja uz pomoć donatora Udruženja osiguravača Srbije. Mališane je tokom edukacije u Navaku posetio ministar Aleksandar Vulin, koji je tom prilikom naglasio da su Nacionalna vozačka akademija i Udruženje osiguravača Srbije na ovaj način pokazali šta znači biti socijalno odgovoran. Predsjednik kompanije Navak Mirko Alvirović kaže da će se ovakve edukacije i u buduće organizovati u Navaku. Za 7 mjeseci rada u endokrinološkoj ambulanti Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi pregledano je preko 200 pacijenata. Sa osobama obolelim od dijabetesa koji više ne moraju da odlaze na kontrolne preglede u kliničke centre u Zemun, Beograd ili Sremsku Mitrovicu, 2 puta mesečno radi vrhunski stručnjak dr. Jelica Bjekić-Masut, specijalista endokrinologije u KBC Bežanijska Kosa. U okviru ambulante redovno se organizuju edukativna predavanja i konsultacije za pacijente, a pregledi se zakazuju. Termini se određuju mjesec dana unapred. Pacijenti koji dolaze na lečenje potrebno je da imaju uput izabranog lekara. Produžen je rok za distribuciju naftnih derivata svim poljoprivrednicima koji su preuzeli semensku robu za presijavanje njiva koje su bile pogođene i oštećene u nedavnim poplavama, saopštili su iz Sremsko-Mitrovačke gradske uprave za poljoprivredu. Rok je produžen do petka 25. jula do 18 časova, a distribucija se vrši na Nisovoj pumpi kod naselja Stari most. Opštinu Pećinci prethodne sedmice posetila je delegacija meštana Deča, koja je opštinskom rukovodstvu ukazala na ekološki problem u tom mestu. Meštani Deča su se žalili na jak, neprijatan miris od otpadnih voda koje seoska mlekara Muza ispušta u atarsku kanalsku mrežu. Također su prijavili i gust, crn dim koji se periodično širi iz kotlarnice postrojenja. Po prijavi je reagovala opštinska inspekcijska služba, čiji je inspektor za zaštitu životne sredine izašao na teren, izvršio vanrednu kontrolu, gde je zaključio da ova mlekara ne poštuje propisane odredbe o zaštiti životne sredine, a na osnovu podataka katastra nepokretnosti Pećinci utvrđeno je da mlekara posluje bez važeće upotrebne i vodne dozvole. Također, uvidom u dokumentaciju inspekcija je konstatovala da je ugovor između ove kompanije i javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija o korišćenju uređaja za prečišćavanje otpadnih voda mlekare istekao krajem prošle godine i do danas nije produžen. Načelnik opštinske uprave Pećinci Željko Trbović kaže da su relevantne opštinske službe u najkraćem roku poslate na teren kako bi utvrdile realno stanje i odredile naredne korake. Prema snimljenom stanju, inspektor je konstatovao da mlekara Muza ispušta otpadne vode u bočni kanal umjesto u bazen namijenjen prikupljanju tih voda, odakle bi trebalo da se odnose instituciji nadležnoj za prečišćavanje, a to je javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Mlekara Muza, kako je rekao načelnik Trbović, mora da uđe u legalne tokove, da ispoštuju sve zakonske regulative i standarde koji su neophodni za rad, a to važi za sve firme na teritoriji opštine Pećinci. Inspekcija će mlekari Muza dati rokove da ispravi konstatovane nedostatke. U slučaju da se to ne ostvari, bit će nadležno prinudno zatvaranje firme koja će moći da nastavi sa radom onog trenutka kada ispuni uslove za nesmetan rad u skladu sa propisima.
Prema rečima Miloša Katića, žitelja Čortanovaca, ovo selo ima dosta problema sa velikom travom koja se veoma retko kosi u parku, a nalazi se u samom centru. Prema izjavama nekih očevidaca, kako kaže Katić, u parku su se i zmije pojavile. Iz toga su se meštani samoorganizovali pa će u petak u radnoj akciji sami pokositi pomenuti park. Jedan od razloga za nebrigu oko parka prema njegovim rečima jeste vlasništvo nad ovom zelenom površinom, jer kako su mu u Inđijskom komunalcu rekli, ta površina je vlasništvo Nacionalnog parka Fruška Gora. Imamo najveći park u našoj opštini. Ja znam da 1998. kad sam bio predsjednik mesne zajednice, da je onda postojala odluka opštine Skupštine Inđije da se sve javne zelene površine održava javno komunalno preduzeće. Međutim, kod nas komunalno preduzeće ne održava. Park nam je zarasto da se legu zmije tamo. Ima nekoliko građana koji se žali da su vidjeli zmije. Deca ne smu ući u taj park. A mesna zajednica nije u stanju, nema sredstava da kosi. Komunalno, pitao sam šefa, mislim da je bio komunalnog, da dođu da pokose. A on odgovorio, kaže, to nije naše, to je nacionalnog parka. E sad, niti nacionalni park, niti komunalno, niti mesna zajednica nema ni dinara, nema ni za gorivo da bi se to pokosilo. Ja sam na kraju rešio u inicijativu sa pojedinim ljudima koji imaju trimerice da za petak zakažem u 7 sati da pokosimo taj park, da na nešto liči. Za ovaj park, zbog čega sam najviše potencirao? Potencirao sam iz tog razloga, prošle godine smo imali veliku sušu. Ove godine kako pričaju da će biti opet velika suša. Ta trava kad se osuši, ne daj Bože, neko baci opušak cigarete, zapali se trava, a mi imamo tu dosta borova, šišarke od borova, šišarke kad se upale, ode ceo park, ode celo selo toga. Niko ne razmišlja. Ako se desi nesreće, ne znam ko će onda naći se da odgovara za to. Zato sam pokrenuo, evo, uz podršku pojedinih ljudi koji imaju svoje trimerice, da u petak to uradimo, da bi to na nešto ličilo i da damo na neki način podstreha da bi komunalno dolazilo na vreme da radi. U Rumi se sprovodi aktivan raspust. Sve osnovne i jedna srednja škola su uključene u ovaj program sa ciljem da se đaci tokom letnjeg odmora međusobno druže i razvijaju prijateljske odnose. A u Inđijskoj opštini leto je osmišljeno Scena Festom. Sedmi dan letnjeg programa Scena Fest u Inđiji od 8:30 uveče rezervisan je za projekciju dokumentarno igranog filma Lauš o glumcu Žarku Lauševiću. U 22 časa u bašti KC kafea nastupit će čuveni regije band Delarno Band. U Krčedinu počinje ugledna međunarodna umetnička kolonija. Ove godine okupit će 36 slikara i oko 100 pesnika, potvrđuje njen organizator Zoran Jakšić. Međunarodnu umetničku koloniju u Krčedinu u četvrtak u 20 sati otvorit će književnica Sanja Domazet. O fudbalu, košarci, ali i atletici u sportskom delu Srema danas. Hajduk iz Beške i Radnički iz Iriga su odigrali trening utakmicu u Beški nerešenim rezultatom 1-1. Gosti su poveli u 30. minutu preko Ljube Marinkovića. Radost gostiju ipak je trajala samo 3 minuta jer je Milan Mitrović u 33. minutu poravnao rezultat. Beščani u nedelju gostuju kod ekipe Rudara u Vrdniku. Veliki uspeh mladih takmičara jednog od najtrofejnijih sportskih kolektiva Sremske Mitrovice, kajakaškog kluba Val na svetskom prvenstvu za mlađe juniore održanom u mađarskom gradu Segedin bio je povod da u gradskoj kući u sredu načelnik Gradske uprave za kulturu, sport i omladinu Ilija Nedić priredi prijem za mlade takmičare i rukovodstvo kajakaškog kluba Val. Marija Dostanić i Sandra Polovina sa još dve drugarice u četvercu K4-500 metara direktno su se plasirale u finale i osvojile 6. mesto. Marija Dostanić u kategoriji K1-500 metara osvojila je u finalu 8. mesto, dok su Aleksa Turudić, Borislav Vasić i Marko Mihajlović u K4-1000 metara za malo izgubili finale.
Grad Sremska Mitrovica zajedno sa ustanovom Atletski stadion i zborom atletskih sudija Sremska Mitrovica organizuje prvi atletski miting za kategorije mlađih juniora i juniorki i starijih pionira i pionirki koji će se održati u subotu 26. jula na Atletskom stadionu Sirmijum u Sremskoj Mitrovici u 17 časova. Prema prvim procenama na takmičenju se očekuje između 300 i 400 učesnika. Sezona godišnjih odmora je u toku, pojačan je saobraćaj i na većini graničnih prelaza putnička vozila se zadržavaju do 30 minuta. Na prelazu u Gostun na granici Crne Gore čeka se od 60 do 90 minuta. Autoput E75 je na deonici Novi Sad-Beograd sužen na mostu preko Dunava kod Beške, gde vozila prolaze dvosmerno. I dalje je zatvoren stari put Beograd-Novi Sad kod Batajnice, te vozila idu zaobilazno. A zbog kiše, povremenih pljuskova, ponegde uz grad i jak vetar, vozačima se preporučuje da ne putuju po nevremenu ili da izbjegavaju naglo kočenje i drže veće odstojanje među vozačima. I da li ćemo konačno odložiti kišobrane, da čujemo i vidimo u prognozi vremena. U petak pretežno sunčano, samo na jugozapadu i zapadu posle podne i uveče uz promenjivu oblačnost, pljuskovi sa grmljavinom. Jutarnja temperatura 19, najviša dnevna 30 stepeni. U subotu promenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom, maksimalna 32 stepena. U nedelju i ponedeljak promenjivo, sparno i nestabilno sa čestim pljuskovima i grmljavinom. Očekuje se i pojava lokalnih grmljavinskih nepogoda. Fondacija Pazova za najugroženije počinje sa izgradnjom kuća u područjima ugroženim poplavama. Aleksandar Vulin posetio decu bez roditeljskog staranja u centru Navak u Pećincima. Meštani Deča traže spas od neprijatnih mirisa. Smanjuje se broj nezaposlenih u Staroj Pazovi. U Krčedinu počinje međunarodna likovna kolonija. Prvi atletski miting za juniore i pionire u Sremskoj Mitrovici. U petak sunčano i toplo, popodne opet nepogode. Za kraj emisije jedna zanimljivost. Inđiju je od danas moguće pogledati preko Google servisa Street View. Aktivacija ovog servisa usledila je 10 dana nakon najave, a veliki deo ulica u gradu je pokriven. Podsjetimo, Google vozilo je u novembru prošle godine obišlo Inđiju i, zahvaljujući ovoj opciji, korisnici će moći da pogledaju kako izgleda restoran u koji idu, zatim planiraju putovanje, ugovaraju mjesta za sastanak ili da olakšaju sebi pisanje domaćeg zadatka iz geografije. Oni koji traže da kupe ili iznajme kuću mogu da uštede vreme tako što će unapred pogledati objekte i njihovu okolinu ili tako što će tačno odrediti putanju kojom treba da stignu na određenu željenu adresu. Također, pre nego što se upute na odmor, ljudi će moći i da pogledaju kako izgleda mesto i hotel i u kome će odsesti. I sa ovim podatkom završavamo Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Hvala na pažnji. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati, oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo.